Novopazarski teniser Hamad Međedović nije uspeo da se plasira u Antaliji u svoje prvo ITF finale u konkurenciji profesionalaca, ali će na isto mesto već ove sedmice imati priliku da ostvari još jedan dobar rezultat i popravi svoj ATP ranking. Posle 2 časa i 19 minuta velike borbe, 9. junior i 1362. igrač planete Hamad Međedović u polufinalu M15 turnira u Antaliji poražen je u 2 seta 6-7, u tajbrejku je bilo 7-2 i 4-6, od 15 godina starijeg bivšeg Davis Cup reprezentativca Srbije i 474. ATP liste Miljana Zekića, koji se potom u finalu predao 7. nosiocu i 396. na svetu Nunu Borgesu. Pri vođstvu Portugalca od 1-0 u setovima bilo je 6-4 i kod rezultata 3-3 u drugom setu. Danas startuje drugi ITF turnir u Antaliji, također na šljaci i s nagradnim fondom od $15.000, a Međedović će utorak u prvom kolu igrati protiv drugog nosioca i 334. tenisera sveta Markusa Eriksona iz Švedske.